Žene u muzici mogu imati zaista dobre karijere ukoliko se naravno naviknu da menjaju dan za noć, da imaju neplaćene nastupe i da prihvate da će biti pod stalnim pritiscima od strane njihovih izdavača. Međutim, nagrade su na kraju i tekako velike. Beyoncé Knowles Carter je američka pevačica, tekstopisac i glumica. Rođena je 21. juna 1981. godine i dobila je mnoštvo Grammy nagrada, a postala je svetski poznata kao članica grupe Destiny's Child. Njen solo album Dangerously in Love iz 2003. joj je doneo svetsku slavu. Beyoncé je objavila 64 singla i 6 studijskih albuma od svog debija, a preko 30 miliona kopija njihovih albuma je bilo prodano širom sveta. Njena trenutno procenjena neto vrednost iznosi neverovatnih $760 miliona. Celine Dion je kanadska pevačica, rođena 68. godine, a muzikom je počela da se bavi nakon pobede na Yamaha World Popular Song Festivalu 82. godine. Postala je svetski poznata nakon objave albuma Let's Talk About Love 1997. godine, a Celine je prodala više od 220 miliona albuma širom sveta od svog debija u muzičkom biznisu. Njen procenjeni neto vrednost od 2022. godine iznosi $800 miliona. Madonna je američka pevačica i tekstopisac, rođena je 1958. godine, jedna je od najbogatijih žena u muzici. Njeni skromni početci u muzičkom biznisu su joj doneli naziv Queen of Pop zbog njene muzike i spektakularnih nastupa. Forbes procenjuje da je Madonna zaradila više od $1,2 milijarde od prodaje njenih pesama. Njena procenjena neto vrednost od 2022. godine iznosi $850 miliona. Taylor Swift je američka pevačica, tekstopisac i producent i trenutno je najpoznatija osoba na planeti. Prodala je preko 200 miliona albuma širom sveta, takođe je krenula na niz izuzetno uspešnih svetskih turneja. Njena turneja Eras krenula je na pohod da ostvari zaradu od $2 milijarde i to na globalnom nivou, što bi je učinilo najuspešnijom muzičkom turnejom svih vremena. I njena procenjena neto vrednost iznosi $1,3 milijarde. Rihanna je najbogatija žena u svetu muzike od 2022. godine. Muzikom je počela da se bavi nakon objave singla Pon de Replay 2005. godine. Postala je pop zvezda i značajna umetnica, a njena procenjena neto vrednost od 2022. godine je $1,4 milijarde. I to je to za današnji video. Ukoliko nemate šta da radite, pogledajte šta voze naše pevačice. Hvala vam i vidimo se!